Sramota me što mi je palo na pamet. Dečko? Sramota me što mi je palo na pamet. Dečko i devojka. Srce? Srce moje. Suze? Brišu sve. Lomljeno? Pa opet srce. Automobil? Automatik. Osmeh? Leči sve. Prsten? Mi vrati, devojko. Ne znam da li znate tu pesmu. Brak? Na neviđeno. General? Simić. Hvala.